Nama su Astra Vuković iz nevladine organizacije Green Home i dr. Borko Bajić iz Instituta za javno zdravlje, a Vemiksom će nam se uključiti i Aleksandar Perović iz ekološkog pokreta Ozon. Dok čekamo Aleksandra, da vas pozdravimo i zahvalimo se što ste odvojili vrijeme za ovu važnu temu. I nekako, doktore, pošto je zdravlje na prvom mjestu i najvažnije, odmah i najteže i najvažnije pitanje, hoće li se sa sigurnošću, može li se zapravo utvrditi da je bolest izazvana samo i isključivo zagađenjem vazduha? Pa evo, dobro jutro, hvala na pozivu, pozdrav za vaše gledalce i slušalce. Postoji niz načina na koji se može utvrditi uticaj na zdravlje. Najčešće se to dokazuje epidemiološkim istraživanjima gdje se povezuje izloženost i oboljevanje u populaciji. Teško je na individualnom nivou na tom, da kažemo, to dokazati. Međutim, postoji takozvana uzročno-posljedična veza na individualnom nivou koja može da se dokazuje od izloženosti vazduha, pogoršanja nekog stanja, sagledavanja sudsko-medicinskog tumačenja, čitavog tog procesa. Imamo slučajeva dosta i u Evropskoj uniji i u svijetu gdje su postupci ili u toku i neki su i završeni, neki su i rezultirali. Međutim, ono što za sada znamo, pouzdano, jeste da unazad već 20 godina imamo toliko epidemioloških dokaza i studija koje jasno i nedvosmisleno potvrđuju štetan uticaj zagađenog vazduha na zdravlje. Od znači izlaganja i ovim malim česticama PM2,5, PM10, sumpor dioksida, azot dioksida, ozona, svih znači tih hemikalija i teških metala, policikličnih aromatičnih ugljovodonika i slično koji mogu naći se u sastavu tih malih čestica koji im služe kao nosači. Same čestice izazivaju problem, plus kada se uz njih, da kažemo, na neki način još doda dodatna hemikalija, onda još više pogoršavaju, odnosno mogu pogoršati to zdravstveno stanje. Sve opet zavisi od uzrasta, prethodnog zdravstvenog stanja, socioekonomskih uslova u kojima živimo, što nam studije pokazuju da oni koji su na nižoj socioekonomskoj ljestvici imaju manja primanja, žive u lošijim uslovima, lošije se hrane, više stradaju, odnosno više osjetljivi uticaj zagađenog vazduha i tu imamo često te osjetljive grupe koje stalno pominjemo, djecu, trudnice, starije osobe, hronične bolesnike, kojima je, naročito starim i hroničnim bolesnicima, to zagađenje vazduha često kap u nekoj prepunoj čaši koje dovodi i okida seriju zdravstveno negativnih događaja koje, nažalost, mogu rezultirati privremenim smrtnim ishodom. Gospođo Vuković, nevladine organizacije i sektor godinama unazad govori upravo o zagađenju vazduha, ne samo u Podgorici, već i u Pljevljima i drugim opštinama. Nekako iz godinu u godinu te brojke se povećavaju kada je u pitanju zagađenost vazduha po opštinama. Međutim, da li je ovaj nacrt zakona negdje pravi mehanizam zaštite građana ili samo ono formalno usklađivanje sa propisima Evropske unije? Jer to je pitanje koje uvijek negdje prati sve zakone. Prije svega, dobro jutro i sa moje strane i vama i gledalcima. Dugo zapravo čekamo na usvajanje ovog zakona, odnosno na pripremu ovog zakona, kao i na cijeli niz drugih zakona i strateških dokumenta iz oblasti zaštite životne sredine. Nekako u posljednjih 5-6 godina dosta tih zakona je zapravo bilo u fazi pripreme i kako smo imali tolike promjene na nivou ministarstava, dakle na nivou prije svega ministara, pa onda vrlo često i svih ostalih ljudi koji su u sektoru, tako i ti zakoni su dugo čekali. Sada imamo cijeli niz zakona i strateških dokumenta koji je u jako kratkom roku pripremljen i koji je ili na javnoj raspravi ili u nekom procesu usvajanja na mišljenje kod komisije ili tako dalje. I čini mi se da dosta tih zakona je zapravo urađeno na način da bismo završili konačno tu obavezu, a ne da bismo suštinski riješili probleme koje imamo. Tako i ovaj zakon vezano za kvalitet vazduha čini mi se da nam neće odgovoriti na ono što jesu potrebe ovog društva, a to je da zaista smanjimo zagađenje u krajnjem i da se izborimo sa kvalitetom vazduha, odnosno da imamo bolji kvalitet vazduha za naše građane, kako u Podgorici gdje imamo velike zagađenja posebno u toku zimskih mjeseci već godinama unazad, tako u Pljevljima gdje imamo proizvodnju električne energije iz termoelektrane, ali i u drugim gradovima koji se negdje ređe pominju u kontekstu zagađenja vazduha, gdje posebno u zimskim mjesecima zbog individualnih ložišta, zbog grijanja na nekvalitetno drvo, na ugalj i na različite druge izvore
za grijanje, prosto kvalitet vazduha i u drugim opštinama nije na zadovoljavajućem nivou. Mi trenutno imamo u 4 grada, odnosno u 4 lokacije imamo te mjerne stanice koje nam, tačnije u više nego po cjelinama, koje nam daju informacije na dnevnom nivou o tome kakvo je stanje vazduha. Međutim, osim toga što imamo informaciju o kvalitetu vazduha u određenom trenutku, mi nemamo nikakve dodatne aktivnosti koje će nam zapravo omogućiti da imamo bolji kvalitet vazduha, odnosno da u momentima kada imamo loš kvalitet vazduha, da građani znaju šta mogu da rade. Nije rješenje u tome da se građanima preporučuje da ostanu u kućama, nije rješenje u tome da se u tim momentima mora smanjiti aktivnosti, ali građana, pogotovo onih ranjivih grupa, već trebamo raditi na suštinskom poboljšanju kvaliteta vazduha kroz smanjenje zagađenja. Tako je, negdje da se poslužimo medicinskim rečnikom, da radimo na preventivi, a ne poslije da saniramo posljedice. Da pozdravimo i gospodina Perovića koji nam se javlja iz Nikšića, i Nikšić je jedan od gradova koji tokom zimskih mjeseci veliki broj dana u crvenom što se tiče kvaliteta vazduha. Gospodine Peroviću, dobro jutro. I šta će po vašem mišljenju u ovom nacrtu zakona biti sporna tačka? O čemu će se najčešće govoriti na raspravama ukoliko budu javne ili okruglim stolovima, debatama? Prije svega hvala na pozivu, dobro jutro vama, našim gledalcima i kolegama u studiju. Moram da kažem da ste vi negdje sami rekli šta će biti najveća, da tako kažem, najveći problem, najveći izazov, to je svakako implementacija ovog zakona, jer kao što svi znamo, svih ovih prethodnih decenija, od kad radimo i kad se bavimo problematikom zagađenja vazduha, zakoni su najčešće ostajali mrtvo slovo na papiru, to je samo bila neka, da tako kažem, smjernice neke i konstatacije šta su problemi, ali nažalost izostajala primjena naročito onih mjera koje su vidljive, koje su konkretne i koje mogu da dovedu do unapređenja postojećeg stanja. Tako i ovaj zakon uz da tako kažem, neke konstatacije da je definitivno napredniji od onog prethodnog, da smo ga konačno dočekali kao i nacionalnu strategiju upravljanja kvalitetom vazduha, što je, kao što je koleginica Azra rekla, evo najavljivano, mene se čini čak i 10 godina da smo čekali sve te nove zakone, konačno smo ih dočekali, i ono gdje bi svi trebali da se uključimo jeste u javnu raspravu, prije svega kako bi sa institucionalnog nivoa, ali nivoa građana i civilnog društva dali neke konkretne smjernice kako taj zakon može da bude bolji i što je još najvažnije, kako taj zakon može da se prati u kontekstu njegove implementacije, jer ukoliko i sam zakon ne da smjernice kako da se on mjeri, da se mjere njegove rezultati, on na neki način nije dao svoju svrhu. Tako da ovaj zakon ima stvarno dosta noviteta, i koleginica Đukanović iz Agencije za zaštitu životne sredine je rekla ono što se tiče srednjih dnevnih vrijednosti za PM2 čestice, što je veoma važno, jer dosta smo imali mogućnost da pratimo samo srednje godišnje koncentracije, sada ćemo i putem aplikacije vazduh.me moći da pratimo i te neke srednje dnevne vrijednosti, što je veoma važno, jer onda ćemo moći na kraju mjeseca da damo zaključke o prekoračenjima i o nekim trendovima koje mogu da se prate. I ono što bih ja rekao i složio se sa našim prijateljem i kolegom doktorom Bajićem, ono što je veoma važno jeste da građani ne samo da konstatuju ono što vide, nego moraju da budu svjesni da je definitivno negativan utjecaj na javno zdravlje, i upravo i aplikacijom vazduh.me smo imali želju da zainteresujemo građane za ovu problematiku, da ne gledaju samo kakvi su rezultati i da jednostavno pokažu ono što imaju pravo, da se bore za bolju životnu sredinu i da prije svega u svojim lokalnim zajednicama se uključe u tu politiku upravljanja kvalitetom vazduha i da ne samo konstatuju problematiku kao što je bio slučaj u decembru mjesecu, gdje su i neke lokalne uprave koje nisu učestvovali ni jednim komentarom ni na nacionalnu strategiju kvalitete vazduha, niti su dosta dale komentare na novi zakon, zapravo uzurpirale medije i javnost nekim alarmantnim i netačnim podacima o broju dana, o stepenu zagađenja, i ne koriste svoju priliku da sada, iako će imati obavezu kroz lokalne planove da se ovom problematikom da utiču da kvalitet zakonskog rješenja bude što bolji. Tako da evo da zaključim u ovom prvom dijelu, ono što jeste važno, ne treba se samo skoncentrišemo na taj dio
koji se tiče tužbi, što svakako je nešto što je moralo doći na red i što je i već bilo, da tako kažem, primijenjeno u praksi prethodne godine u Pljevljima, kada je jedna građanka Pljevalja dobila na sudu, da tako kažem, taj predmet, tužbu, to jeste protiv institucija koje su odgovorne za aerozagađenje. Imamo i primjere prakse prije svega u Engleskoj na koje će moći da se pozivaju u kontekstu sude za ljudska prava, gdje će sigurno građani iz Crne Gore i drugih zemalja regiona koristiti ta svoje prava, ali ono što jeste važnije je da shvatimo da imamo veliki problem i da moramo svi da utičemo da ga prevaziđemo. Tako je, gospodine Perović, vi ste pomenuli i slučajeve u Engleskoj. Gospodine Bajiću, konkretno ovaj slučaj u Engleskoj, to je Corby, jedan mali grad u kojem se godinama dokazivalo od strane žena da zapravo zagađenje vazduha utiče na deformitete njihove djece koja, kada su one ostajale u drugom stanju, to je trebalo niz godina, trebalo je dokazati, bilo je dosta mukotrpan proces za sve njih. Možemo li mi ovdje govoriti o nekim ozbiljnim posljedicama, dakle, i ozbiljne, jer to je jedan duži niz izloženosti takvoj vrsti vazduha i samo to dokazivanje po sebi je dosta iscrpljujuće i teško za onoga ko prolazi upravo kroz to. Pa evo, kao što ste rekli, veoma, da kažemo, teške i ozbiljne posljedice od, da kažemo, faktora iz životne sredine koje mogu da negativno utiču na zdravlje. Vazduh je na prvom mjestu, za njega imamo najviše dokaza i unazad 20 godina dovoljno studija koje nedvosmisleno govore o tom uticaju. Upravo to što ste rekli da je neko dokazao uticaj negativan na zdravlje je jedan važan argument, jedan dokaz koji ne mora ponovo da se dokazuje. Jer ako govorimo o modernoj medicini, moramo pričati o medicini zasnovanoj na dokazima i na tim uzročno-posljedičnim vezama. Tako da uticaj je zaista mjerljiv, uticaj na populacionom nivou već je istraživan. Kod nas 2016. godine, kad smo uradili uz pomoć Svjetske zdravstvene organizacije studiju, onda 2019. godine na jednom sastanku smo ponovo ukrstili te podatke i procjenjivali uticaj na zdravlje. Dakle, Evropska agencija za zaštitu životne sredine svake godine na osnovu naših podataka daje procjene. Tako da, zaista ja se nadam da će uvođenjem pravnog momenta u ovu priču upravljanja vazduhom, jer znate, mi smo imali nacionalnu strategiju, imate lokalne planove koje ako se ne ispune, ništa nikom, pravimo novi plan. Međutim, sada kada se definiše i identifikuje neka odgovornost, ja vjerujem da će to da stimuliše i lokalnu samoupravu koja je godinama kuburi sa, da kažem, kvalifikovanim kadrom da prave ovakve planove kojima treba pomoći, kojima treba adekvatno definisati tu odgovornost. Institut je godinama unazad tražio da se, kao što imamo za kratkoročni akcioni plan za prekoračenje kad je sumpor dioksid u pitanju koji je bio aktiviran u decembru i kad su pokrenute, ajde kažemo, neke aktivnosti koje su pravno obavezujuće, da takve isto planove imamo za PM čestice od kojih obolijevaju i umire puno više ljudi nego od sumpor dioksida i to upravo novi zakon i nudi. I predlaže da su u slučajima povećane koncentracije koje već imamo u centralnom i sjevernom dijelu naprave kratkoročni akcioni planovi, odnosno da kažem interventni planovi gdje bi se definisalo za svakog šta je čija obaveza i šta ko radi u situacijama kad imamo povećano zagađenje kao što ga imamo u zimskim mjesecima u gradovima u centralnom i sjevernom regionu. Ja mislim da usvajanjem ovog zakona idemo definitivno ka tome i ja se nadam da će usvajanje takvih planova u narednom periodu biti obavezujuće za lokalne samouprave kako bi mogli uopšte da formiraju svoj budžet. Jer dok ne unesemo u priču komponentu pravne odgovornosti, krivične odgovornosti i dok ne unesemo komponentu koliko to košta i ko je odgovoran za kakva sredstva, onda ovako govorimo paušalno, trebalo bi, moglo bi, a efekat na zdravlje građana je vidljiv i osjetljiv. Da moramo nekako govoriti u jasnim kategorijama. Gospođo Vuković, prema nekom vašem mišljenju i predikcijama, hoće li biti ovdje dosta prostora za neku vrstu zloupotrebe i sa jedne i sa druge strane? U kontekstu zakona, primjenjivanja. Pa pazite, u Crnoj Gori sve moguće i sve vrste zloupotrebe i sa jedne i sa druge strane su zapravo jako česte. Ono što se meni čini da je jako izazovno jeste zapravo primjena ovog zakona u kontekstu, i ne samo zakona, nego i same strategije, u kontekstu ispunjavanja svih onih
mjerila koje su samom strategijom i zakonom dati, jer bez izdvajanja određenih finansijskih sredstava za implementaciju bilo koje aktivnosti mi ne možemo da pomjerimo ove procese, već ćemo nekako stalno zapravo zloupotrebljavati sami proces i držati ga na nekom statusu quo. Potrebna su velika finansijska sredstva, dakle mi ovdje govorimo o više zagađivača, odnosno više grupacija zagađivača, prije svega sistem proizvodnje električne energije. Mi moramo dakle da pređemo iz termoelektrane u neke druge obnovljive izvore energije kako bismo obezbijedili da imamo dovoljne količine električne energije. To opet zahtjeva neko vrijeme, a zahtjeva i određena finansijska ulaganja u tom segmentu. Sa druge strane, recimo, sistem transporta koji je također veliki zagađivač. Mi u Crnoj Gori rijetko kada da pominjemo transport u kontekstu zagađenja vazduha, već ga pominjemo više u kontekstu nedostataka parkinga i nekih gužvi u saobraćaju, ali nedostaju zapravo aktivnosti i mjere koje bi nam doprinijele da smanjimo zagađenje vazduha iz saobraćaja, posebno u glavnom gradu. Dakle, to je zaista jedan ozbiljan izvor zagađenja i na kraju te posljedice svi mi trpimo, a nekako mi se čini da upravo u tom dijelu u potpunosti izostaje bilo kakva akcija, jer čak i u komunikacijama kada govorimo o kvalitetu vazduha, nekako se najčešće govori o termoelektrani, govori se o individualnim ložištima, ali nekako saobraćaj, posebno u kontekstu mjera, izostaje. Onda pomenuh individualna ložišta i grijanje u domaćinstvima, to je također jedan veliki izvor zagađenja, ali da bi se taj izvor zagađenja smanjio, također su potrebna značajna ulaganja, jer svako domaćinstvo praktično bi moralo odraditi određene izmjene u svom sistemu grijanja kako bi moglo da pređe na neke druge održivije izvore koji će manje da zagađuju i opet kažem, to generalno zahtjeva jako puno investicija kako na nivou individualnog, tako i na nivou lokalnih samouprava i na nivou države, i bojim se da će to zapravo da bude jedan veliki razlog zbog čega će sama implementacija kako strategije vezano za upravljanje kvalitetom vazduha, tako i samog ovog zakona negdje da bude kočnica. Super je što su ovi mehanizmi implementirani u zakon, ali prepoznati, sad ćemo tek vidjeti da li će biti i implementirani na pravi način. Da, jako često to zapravo kasni i oduži se i onda... Pratit ćemo situaciju, evo načeli smo ovu temu, ukoliko svako bude odradio svoj posao onako kako treba, bit će dobro. Tako, hvala vam puno. Hvala vam.